Ovo su vesti 025 infotelevizije. Pogledajmo najvažnije vesti dana. Nova šansa za zaposlenje. Hrvatska kompanija Eko Međimurje DD zapošljava zavarivače, mašinobravare i šefa pogona u Somboru. U nedelju u Somborskoj bolnici besplatni preventivni pregledi u okviru kampanje Rak je izlečiv. Prvi centar za obuku iz Sombora poklonio 101 knjigu gimnaziji Nikola Tesla iz Apatina. Povodom školske slave Svetog Save u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin organizovano rezanje slavskog kolača i priredba. Kum slave, predsednik opštine Apatin Milan Škrbić. Predstava Gorenje naroda drugi dan za redom napunila salu Doma kulture. Zbog velikog interesovanja novi termin izvođenja zakazan već za početak februara. Iz sporta izdvajamo. Rukometaši Apatina počeli pripreme za nastavak prvenstva. Memorijal Nemanja Stambolija 10. februara. Sutra delimično oblačno. Maksimalna dnevna temperatura 10 stepeni Celzijusovih. Dunav u blagom opadanju. Eko Međimurje AD je jedan od vodećih evropskih metaloprerađivača koji posluje u Hrvatskoj i zapošljava 520 radnika, a uskoro otvara i novi pogon u Somboru. Svoju celokupnu metalsku proizvodnju plasira na zahtevno zapadnoevropsko tržište, gde ostvaruje preko 30 miliona evra godišnjeg prihoda. Na najsavremenijem mašinskom parku u regionu proizvode se delovi mašina i oprema za renomirane svjetske proizvođače mašinske opreme. Za rad u novom pogonu u Somboru zapošljavaju više radnika mašinskog profila i to zavarivače i mašin bravare. Prijave se primaju do 31. januara, a šalju se u pisanom obliku sa biografijom na e-mail adresu posao@eko.hr. Ista kompanija također traži iskusnog izvršitelja za rad u pogonu fabrike u Somboru na radnom mjestu šefa pogona. Za ovo radno mjesto potrebno je poslati svoju prijavu sa biografijom na e-mail adresu posao@eko.hr najkasnije do 9. februara. Detaljnije informacije možete pronaći na sajtu eko.hr ili na 025 info web portalu 025info.rs. Somborska bolnica se priključila akciji besplatnih preventivnih pregleda koju je pokrenulo Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, a u okviru kampanje Rak je izlečiv. U nedjelju 28. januara u periodu od 8 do 16 sati Opšta bolnica dr. Radivoj Simonović Sombor organizuje grupu preventivnih pregleda koju sačinjavaju USG pregled gornjeg abdomena, laboratorijska analiza CA sa 19.9 i mamografija. Svi navedeni pregledi i analize obavljaće se u prostorijama radiološke službe prizemlje, hiruškog bloka Opšte bolnice dr. Radivoj Simonović u Somboru, Vojvođanska ulica broj 75. Preglede mogu da obave svi zainteresovani građani, kao i svi oni građani koji nemaju regulisano zdravstveno osiguranje. Napomena za obavljanje pregleda. USG pregled gornjeg abdomena nakon 20 sati prethodnog dana pacijent ne treba da unosi hranu, na dan pregleda ne unosi ni hranu ni tečnost. Mamografija se radi ženama od 50 do 69 godina života. Ukoliko je ženi ranije već rađena mamografija, ponovno snimanje se vrši nakon 2 godine, ne u kraćem roku od toga. Ukoliko žena posjeduje snimke i nalaze ranije rađenih mamografija, potrebno je da ih ponese sa sobom na snimanje. Iz Somborske bolnice još jedna informacija. Zbog gripa su ograničene posjete, saopštila je Opšta bolnica dr. Radivoj Simonović. Opšta bolnica dr. Radivoj Simonović je saopštila da je direktor Instituta za javno zdravlje Vojvodine 24. januara uputio preporuku svim zdravstvenim ustanovama na teritoriji AP Vojvodine da zbog rastućeg trenda stope incidencije oboljenja sličnih gripu primene mere zabrane ili ograničenja posjeta pacijentima. Tako će biti i u Somborskoj bolnici u narednih nekoliko nedelja, odnosno sve do smanjenja stope pojave bolesti sličnih gripu. Informacije o zdravstvenom stanju pacijenata davat će se u vremenu od 12.30 do 13.30 sati
u holu ispred ulaza na određeno odelenje svakog radnog dana i vikendom, sve dok preporuka bude na snazi, saopštila je Opšta bolnica u Somboru. Prvi centar za obuku iz Sombora poklonio je danas 101 knjigu gimnaziji Nikola Tesla iz Apatina. Gimnazija Nikola Tesla iz Apatina proglašena je za školu koja je imala najbolju saradnju sa vojskom u Zapadno-Bačkom okrugu, te im je u vezi sa tim prvi centar za obuku vojske iz Sombora na poklon uručio 101 knjigu. Ovim povodom, a također i povodom školske slave Svetog Save, u holu gimnazije je organizovana svečana priredba u okviru koje je pozdravni govor održao direktor gimnazije Vojislav Petrović, a nakon njega i komandant prvog centra za obuku vojske Srbije u Somboru, potpukovnik Ivan Orbović. Nakon toga usledila je Svetosavska akademija koju su pripremili učenici i nastavnici gimnazije. Direktor gimnazije za 025 Info Vesti ističe kako je poklon koji su dobili izuzetno vredan i izražava nadu da će učenici u buduće više vremena provoditi uz knjigu. Ja sam sarađivao sa gospodinom majorom. On mi je rekao da je škola izabrana od strane njihove komisije kao škola koja najbolje sarađuje sa vojskom za ovu godinu. Te iz tog razloga smo napravili jedan zajednički program i protokolarno smo ga ispoštovali do kraja. Znači, postoji jedan dogovor, a što se tiče ovih knjiga koje smo sada dobili, pa bit će možda malo subjektivan. U ovo vreme kada praktično živimo stalno u nekom stresu, u stalno u nekom kompjuterizovanom digitalnom svetu, mislim da bi ova knjiga koja je postala maltene zaboravljena roba, postaje jedan izuzetno dobar melem za ove naše učenike koji žele da nađe neki kutak za svoj spoljni trenutak. Potpukovnik Ivan Orbović je zahvalio se na pažnji i ugodnom programu koji su priredili domaćini i iskoristio priliku da čestita slavu svim prosvetnim radnicima. Kao što znate, ovo je tradicionalna akcija koju sprovodi Ministarstvo odbrane Republike Srbije zajedno sa Vojskom Srbije i u pitanju je akcija, znači 101 knjiga na poklon srednjim školama u širom Republike Srbije. Medija centar odbrana kao izdavač Ministarstva odbrane i Vojske Srbije je pripremila 101 knjigu iz različitih oblasti, kulture, nauke, odbrane i bezbednosti, naravno, zatim stranih jezika. To je sve ono što može da zainteresuje mlade ljude, učenike naših srednjih škola i što im može pomoći u nekom svom budućem obrazovanju, ali i eventualnom opredeljenju za vojni poziv, bilo da se radi o pozivu za profesionalne vojnike, podoficire ili oficire. Kao što znate, već u martu mesecu otvara se konkurs za upis učenika u vojnu gimnaziju i kadeta na vojnu akademiju, pa je ovo jedna akcija koja bi trebala da podsjeti naše najmlađe sugrađane, one koji stasavaju, da je možda vojni poziv upravo pravi poziv za sve njih. Po završetku Svetosavske akademije i uručivanju nagrade, uz prisustvo apatinskih sveštenika Željka Vasića i Mladena Glušca, lomljena je slavska pogača, a ovogodišnja kuma slave je profesorka Zorana Mišković. Pored velikog broja učenika i profesora, predstavnika vojske i sveštenstva, svečanom događaju u gimnaziji prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave. Povodom školske slave Svetog Save u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin organizovano je rezanje slavskog kolača i priredba. U prisustvu velikog broja nastavnika, učenika, roditelja, sveštenstva i predstavnika lokalne samouprave, u višenamenskoj sali osnovne škole Žarko Zrenjanin povodom školske slave Svetog Save organizovana je prigodna priredba. Na samom početku prisutnima se obratila Nada Zdravković, direktorka škole, koja je također i uručila knjige kao nagradu učenicima koji su napisali najbolje literarne sastave na temu Sveti Sava. Treće mesto zauzeo je Mihajlo Cvijanović, drugo Igor Jošić, dok je prvu nagradu uzela Milica Bursać, koja je ujedno i pročitala svoj rad. Apatinski sveštenici Željko Vasić i Mladen Glušac osveštali su i izrezali slavski kolač, a nakon toga ga i lomili sa ovogodišnjim kumom slave, predsjednikom opštine Milanom Škrbićem. Osnovna škola Žarko Zrenjanin Apatin dobila je na poklon od kuma projektor za informatički kabinet. Pored učenika i nastavnika, za pripremu priredbe su, kako saznajemo, najzaslužnija dva mlada veroučitelja iz škole.
Drugi dan za redom nova predstava dramskog studija Opštinskog kulturnog centra Gorenje naroda uspela je da popuni salu do posljednjeg mesta. Gorenje naroda je autorski projekat glumca Milana Vejnovića koji je ujedno i debitovao u ulozi režisera. I ovog puta od prvog do posljednjeg sekunda predstave razigrani ansambl glumaca amatera publiku su vodili prostorima bivše Jugoslavije od dana raspada države do danas i na specifičan način prikazivali šta nam se dešavalo i šta nam se danas dešava. Glumačka ekipa nije krila oduševljenje odlično odrađenim poslom. Ja stvarno sam oduševljen, ovo do sada nije viđeno, ovoliko puna sala, ja stvarno nemam reći. Da li se ispunilo vaše očekivanje? Da, i više nego što smo očekivali, stvarno mislili smo da ne možemo bolje nego na generalnoj probi, ali sad smo sve ubedili da možemo. Scenu tokom predstave Gorenje naroda po prvi put delili su majka i sin Tatjana Šakić-Kršić i Krsman Luka Kršić. Prvenac je mom dečaku, meni je već onako neko češće emitovanje, ljudi su navikli da me viđaju i ljudi očekuju da me viđaju u ovakvom stilu, u ovakvom svetlu. Međutim, naravno da je to ove godine potpomogao i mnogo je zaslužan Milan Vejnović koji je moju ulogu doveo, meni se čini, do savršenstva. Učili smo da razbijemo tremu, učili smo da budemo profesionalni, učili smo šta u kom trenutku i momentu i to ja mislim se večeras videlo. Pohvalila bi ja sve ove mlade ljude pred kojima je tek neki put kojim sam im ja možda utabala, ali mislim da smo zajedno, celokupno, ipak jedan dobar tim koji je funkcionisao kao jedan. Ali nekako ste se uklopili, znači vi koji ste rođeni u staroj Jugoslaviji i ovi novi, svi ste disali. Jeste. Ja sam se rodila tamo kad se taj nešto turbo folk nije slušao i kad je ta muzika bila u začetku 90-ih, parat, pa sve sam onako prošla kao srednjoškolka i osjetila na svojoj koži, međutim, u jednom momentu sam htjela reći u predstavi da ja ipak na neke vesele situacije podignem ruke i sama se veselim zato što nas je pregazio turbo folk. I mislim da je to onako nešto što je ušlo u kuće i porodice i srca svih nas, da je to jedna posebna kultura, jedno posebno stanje u državi i šire na Balkanu gde se mi ne možemo boriti i morali smo i ovim večeras prilikom da kažemo da ono, ako ne možeš da ih pobediš, pridruži im se. Zbog nezapamćenog interesovanja koje vlada za predstavom, iz Kulturnog centra saznajemo da će Gorenje naroda već početkom februara dobiti i svoje treće izvođenje. Gradsko kulturno-umetničko društvo Dunav bilo je domaćin za 30 mališana iz predškolske ustanove Pčelica. Naime, na inicijativu vaspitačice Bojane Đukić, mališani su posjetili prostorije Gradsko kulturno-umetničkog društva tokom probe najmlađe grupe da bi se bolje upoznali sa tradicijom i folklorom. Iako je bilo planirano da samo posmatraju probu, većina mališana odlučila je da proba nešto da nauči i priključila se velikom kolu. Uz pomoć koreografa Nemanje Borejev, mališani su tokom probe savladali tri kola iz bačke. Iz Gradskog kulturno-umetničkog društva poručuju da im je veoma drago što se mališani interesuju za tradiciju i folklor i da se iskreno nadaju da će barem neko od njih u skorije vreme postati članovi Gradskog kulturno-umetničkog društva Dunav. U nepromenjenom sastavu u odnosu na prošlu polusezonu rukometaši Apatina su počeli pripreme za nastavak prvenstva u prvoj rukometnoj ligi Sever. Nakon duže pauze zbog povrede u tim se vratio i Dušan Mačkić, čiji će nastup mnogo značiti ekipi u prolećnom delu prvenstva. Predsjednik kluba Vlado Đukić ističe zadovoljstvo načinom kako su počele pripreme, ozbiljnošću i zalaganjem igrača na treninzima, koji uprkos dužoj pauzi bez problema izvršavaju sve zadatke trenera Saše Babića. U klubu veruju da će tim takmičarski biti spreman već do 10. februara kad se održava 11. memorijal Nemanja Stambolija. Prvenstvo se nastavlja 3. marta, a u prvom prolećnom kolu Apatinci putuju u Dolovo. Apatinci su jesenji deo sezone završili na 6. mestu sa 10 bodova, a Dolovo je 8. sa 2 boda manje. Podsjećamo, u prvom kolu Apatin je na svom terenu savladao tim Dolova rezultatom 29-19. Sutra nas, prema rečima meteorologa, očekuje delimično oblačno vreme. Jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna 10 stepeni Celzijusovih.
Vodostaj Dunava kod Apatina je u blagom opadanju 4 cm manje nego juče i iznosi 394 cm. Temperatura vode je 3 stepena. Evo nas na kraju i ovih vesti, pogledajmo najvažnije vesti dana. Nova šansa za zaposlenje. Hrvatska kompanija Eko Međimurje DD zapošljava zavarivače, mašinobravare i šefa pogona u Somboru. U nedelju u Somborskoj bolnici besplatni preventivni pregledi u okviru kampanje Rak je izlečiv. Prvi centar za obuku iz Sombora poklonio 101 knjigu gimnaziji Nikola Tesla iz Apatina. Povodom školske slave Svetog Save u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin organizovano rezanje slavskog kolača i priredba. Kum slave, predsednik opštine Apatin Milan Škrbić. Predstava Gorenje naroda drugi dan za redom napunila salu Doma kulture. Zbog velikog interesovanja novi termin izvođenja zakazan već za početak februara. Iz sporta izdvajamo. Rukometaši Apatina počeli pripreme za nastavak prvenstva. Memorijal Nemanja Stambolija 10. februara. Sutra delimično oblačno. Maksimalna dnevna temperatura 10 stepeni Celzijusovih. Dunav u blagom opadanju. Poštovani gledalci, ovo su bile još jedne vesti 025 Info televizije. Hvala vam na pažnji i poverenju.